Ima li policija oružje u borbi protiv sajber nasilja, na koji način je moguće sankcionisati? U narednim minutama govorimo i o bezbjednosnoj situaciji u Bosni i Hercegovini, operacionalizaciji saradnje sa Europolom i drugim aktualnim temama. Gost emisije BHT Uživo je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, gospodin Dragan Lukač. Gospodin Lukač, dobar dan i hvala što govorite za BHT. Dobar dan. Tragičan slučaj mladića iz Laktaša koji je nakon ismijavanja na društvenim mrežama izvršio samoubistvo pokrenulo je pitanje sankcionisanja onih koji kreiraju i plasiraju takve sadržaje. Ispostavilo se da je Mlade Dulić prijavio slučaj policiji, tražio pomoć od policije. Na koji način je reagovala policija? Tačno je da je tragično nastradali mladić prijavio policiji slučaj, da je prilikom njegovog zahtjeva za posao i popunjavanje određenog upitnika doživio ismijavanje. Čak je u svojoj prijavi naveo da mu je lice postavljao neka glupa pitanja. Bio je svjestan, znači, o čemu se radi, ali je također rekao da smatra da se radi o nekoj šali. Čak nije ni tražio neku krivičnu odgovornost, ali je tražio da se snimak skine sa društvenih mreža, što nije mogućnost policije, jer znate da policija nema mogućnost da skida bilo čije snimke sa raznih profila, mreža. Nije ni zakonski regulisano da to možemo da radimo. Policija je obavijestila i tužilaštvo o tome da je postojala prijava i o njegovom zahtjevu. Nadležni tužilac nije kvalifikovao djelo, rekao je da nema elemenata krivičnog djela. I do sada su uglavnom takve prijave završavale na sličan način. Mislim da ništa drugačije ne postupio ni neki drugi tužilac. Svakako da niko nije razmišljao o tome, niti on bilo kakvim svojim postupcima i gestovima udavao da bi na kraju mogao da izvrši samoubistvo zbog toga što je na neki način to postavljeno na mrežu i postalo viralno i dostupno nekim ljudima koje je vjerovatno utjecalo na njegov odnos prema tome, da se osjetio vjerojatno ponižen i smijan. Tako izrugivanje je, evo, nažalost, doprinilo jednom tragičnom činu da je izvršio samoubistvo. Svakako da moramo u narednom periodu da preduzmemo određene mjere u zakonskim okvirima, da vidimo kako je to urađeno u Evropskoj uniji, jer imaju već u određenim zemljama Evropske unije na neki način vjerojatno su se susretali mnogo ranije nego što je to kod nas bilo sa sličnim situacijama i da iznađemo najbolje mogućnosti uz angažovanje stručnih ljudi i kompletne javnosti ako treba da dođemo do najboljih zakonskih rješenja. Ima li policija, uslovno rečeno, oružje u borbi protiv sajber nasilja sa trenutnom zakonskom regulativom? Pa ne bih rekao da imamo mogućnost u trenutnim zakonskim okvirima da se borimo upravo protiv takvih stvari, protiv sajber nasilja. Mi možemo svakodnevno da vidimo razno razne snimke na društvenim mrežama gdje se i određeni ljudi na neki način ismijavaju, izrugivaju se ljudima, njihovim postupcima, gdje dolazi do nelegalnog snimanja, fotografisanja i distribuiranja trećim licima upravo preko društvenih mreža. To jeste zakonom regulisano i zabranjeno. Mislim da je član 156 Krivičnog zakonika Republike Srpske tretirao tu oblast da je zabranjeno, nelegalno, to jest snimanje bez saglasnosti lica i fotografisanje i postavljanje, to jest omogućavanje trećim licima da vide takve sadržaje bez lične saglasnosti. Ali bez obzira na sve to, ljudi to čini mi se svakodnevno rade i možemo da vidimo na raznim mrežama svakodnevno da se to dešava. Očito se u tom dijelu ne provodi dovoljno i ne tretira se dovoljno ta zakonska materija. Moramo da iznađemo najbolja rješenja koja će da zaštite ljude od zlonamjernih ljudi koji ih ponižavaju i ismijavaju na takve načine. Tako da u narednom periodu već smo započeli određene razgovore u našim ministarstvima, u vladi, angažujući stručna lica i gledajući iskustva iz našeg okruženja i zakona koji su nam dostupni, naročito u našem okruženju, u zemljama, evo, i Srbija i Hrvatska, ako se dotaknemo, i klevete
i uvreda i tako dalje, imaju tu zakonsku materiju regulisanu zakonom, što mi nemamo. Imali smo do 2003. godine, međutim, tada je to jednostavno izbrisano iz zakona i svaki čovjek jednostavno mu ostaje mogućnost da ličnom prijavom, to jest tužbom sudu, štiti neke svoje interese ako se osjeća da je uvrijeđen, ugrožen, ako je ga neko oklevetao i tako dalje. Međutim, očito to nije dovoljno da bi spriječilo ona lica koja to rade i koji se bavi takvim stvarima iz razno raznih pobuda, ali evo, da dođemo do njih baš zlonamirnih ljudi koji to rade iz takvih pobuda, da bi nanijeli štetu nekom drugom, njima lično ili njihovim porodicama. Obično je to vezano jedno sa drugim. Vrlo teško je izbjeći te posljedice lične da se zadrže samo na jednom licu, već i na njegovim članovima porodice sigurno ima određene konsekvence. Tako da ćemo vidjeti u narednom periodu, mislim da već poslije konstituisanja novog saziva Narodne skupštine Republike Srpske, da će se određeni predlozi naći u Narodnoj skupštini, da će narodni poslanici razmatrati te opcije i predloge, svakako imaju mogućnost da ulažu određene amandmane i da dođemo do najboljih rješenja kojim ćemo moći da u našim zakonskim propisima imamo mogućnost da postupamo prema onim licima koji rade takve stvari za koje smatram da su apsolutno neprimjerene. Početkom sedmice pojavila se informacija da bi se moglo desiti ubistvo policijskog zvaničnika iz Banja Luke i tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Jesu li ove informacije provjerene i da li stvarno postoje takve prijetnje? Pa svaku informaciju slične prirode koju dobijemo apsolutno tretiramo ozbiljno. Ova informacija je došla iz određenih kriminalnih krugova i svakako smo je uzeli veoma ozbiljno i počeli smo sa određenim provjerama u saradnji sa drugim policijskim agencijama u Bosni i Hercegovini. I mislim da smo već došli do zaključka odakle je to poteklo i u kom smjeru ide. I mislim da je trebalo da bude kao jedna vrsta pritiska na ljude koji se bave svojim poslom u policijskim tužilačkim krugovima na pravi način. To jest, kriminalci se osjetili ugroženi upravo zato što ti ljudi rade svoj posao na pravi način, profesionalno, ali ono što je naš posao da to u potpunosti razotkrijemo, da svi oni koji na bilo koji način pokušavaju ili iniciraju ili na bilo koji drugi način pripremaju ubistvo nekog od policijskih službenika ili tužiloca, sudija ili bilo koga od drugih ljudi koji se bave svojim poslom na zakonit način, da to spriječimo i da takve lice privedemo i procesuiramo. I svakako ćemo da to radimo i u narednom periodu i svaku takvu informaciju veoma ozbiljno shvatamo i provjeravamo. Generalno, kada se govori o borbi protiv kriminala, veoma je bitna saradnja sa Europolom. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja koja nema potpunu saradnju sa Europolom. Jeste li optimista da će nakon 6 godina od kako je potpisan i ratifikovan sporazum sa Europolom konačno biti operativan nakon što je Savjet ministara dao saglasnost na pravilnik o radu i operativnoj saradnji zajedničke kontakt tačke za BiH? Evo, nakon 6 godina mogao bih da kažem da jesam optimista da ćemo to već jednom da završimo i kao što ste rekli, nažalost, Bosna i Hercegovina je još uvijek jedina zemlja u Evropi koja nema potpunu saradnju sa Europolom. Mi imamo taj sporazum koji je uskoro prije 6 godina potpisan kao međunarodni ugovor koji samim tim ima i zakonsku snagu i ratifikovan. Još uvijek ga nismo u potpunosti implementirali, nismo počeli potpunosti da ga primjenjujemo, znači nismo napravili zajedničku kontakt tačku kako je sporazumom predviđeno i poslali našeg oficira za vezu u sjedište Europola. Nadam se da ćemo to veoma brzo da uradimo u narednim mjesecima i veoma je neophodno da Bosna i Hercegovina ima takvu potpunu saradnju s Europolom, to će nam omogućiti da radimo mnogo bolje, da dobijemo mnoge informacije kojima sada trenutno nemamo pristup i da radimo na određenim međunarodnim akcijama koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova i do sada radilo, ali će u mnogo većem obimu i na mnogo bolji i kvalitetniji način moći da radi i procesuiramo one kriminalce koji se bave organizovanim kriminalitetom, a u tu oblasti, znate, spadaju najteža krivična djela poput trgovine drogom, ljudima, oružjem. Na taj način svakako da ćemo napraviti mnogo bolje rezultate i zaštititi bezbjednost naših građana u BiH na jedan mnogo kvalitetniji način.
Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija sinoć je produžio mandat operacije Althea na još godinu dana. Kako je vaše mišljenje o tome, koliko je prisustvo EUFOR-a bitno za sigurnost u Bosni i Hercegovini i kakva je saradnja MUP-a Republike Srpske sa EUFOR-om? Što se tiče same bezbjednosti u Bosni i Hercegovini, ja mislim da je ona na zadovoljavajućem nivou, pričamo o čitavoj Bosni i Hercegovini, da mi nemamo takvih incidentnih situacija koje mogu da dovedu do uznemirenja javnosti i do mogućnosti nekih sukoba, čak i ograničenih, ili u zadnje vrijeme nemamo ni onih situacija koje se dešavale u Bosni i Hercegovini poput terorističkih akata koje smo imali od određenih pojedinaca. Znate da su se u prošlosti i dešavali. Ali samo prisustvo EUFOR-a nije sporno što se tiče ni Republike Srpske, ni što se tiče MUP-a Republike Srpske. Mi imamo veoma zadovoljavajuću i dobru saradnju sa EUFOR-om, da ne kažem na svakodnevnom nivou, ali svakako kada je god to potrebno da komuniciramo, da imamo određene sastanke i na operativnom nivou i na ovom nivou što se tiče ministra i direktora policije i da to veoma dobro funkcioniše. Tako da ne vidim nikakav problem što se tiče prisustva EUFOR-a i same Althee na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Ne mislim da je potrebno proširivati njihov kapacitet, niti broj ljudi koji bi ovdje trebao sada da nešto hoda našim gradovima u kolonama džipova ili naoružani ljudi koji se u nekom trenutku kada su proširili određeni kapacitet i doveli novi broj ljudi su se vidjeli u našim gradovima, pa čak je bilo to veoma nepopularno da se pojavljuju oko naših škola i nekih institucija gdje apsolutno nema potrebe da se pojavi 10 džipova sa naoruženim ljudima u uniformama. To nas podsjeća na ono poslijeratno stanje kada je u to vrijeme misija IFOR-a, mislim da je bila aktuelna. Ovo je sasvim drugo vrijeme. Mislim da u Bosni i Hercegovini nema uslova za bilo kakav neki novi sukob, niti za neka ograničena mogućnosti sukoba, što neki znaju da s vremena na vrijeme pomenu. Nikom ovdje više nije do rata i ne treba da bude. Mi smo to vrijeme preživjeli, ostavili iza sebe i treba da gledamo kako da živimo zajedno, kako da svoje djeci omogućimo bolju budućnost. Kakva je opremljenost policije Republike Srpske? Bilo je značajnih ulaganja, u najavi je još. Ulagali smo u policiju, opremali, obučavali, školovali. To su neke tri stvari koje su veoma bitne za policiju i koje moraju da se rade u kontinuitetu. Ja sam ovdje na kraju drugog mandata, skoro punih 8 godina. Za ovih 8 godina u Ministarstvu unutrašnjih poslova ušlo je skoro oko 2.500 mladih ljudi, znači novih policajaca koji su odškolani na našoj policijskoj akademiji ili na našoj tada visokoj školi unutrašnjih poslova. Sada je to poslije transformacije Fakultet bezbjednosnih nauka koji je u sastavu Banjačkog univerziteta. Mi radimo i dalje po pitanju školovanja policije, jer imamo sada i pojačano penzionisanje. Kao što znate, uspjeli smo da za naše ljude koji ispunjavaju uslove za penziju ispunimo taj petogodišnji prosjek sa kojim su oni zadovoljni i odlaze u penziju. Rekao bih zadovoljni sa onim što će da primaju u svojim penzionerskim danima, ali to nam je otvorilo prostor da školujemo mlade ljude na našoj policijskoj akademiji. Mi trenutno sada već imamo 2 generacije i selekciju završenu za 3. generaciju, gdje ćemo po prvi put školovati skoro u istom vremenskom periodu preko 770 mladih ljudi za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova. U skladu sa tim i sa takvim potrebama ubrzo ćemo otvoriti novi objekat Policijske akademije koju radimo u Centru za obuku Zalužanima, koji će imati dovoljan kapacitet da možemo na jedan kvalitetan način da vršimo školovanje. I čak smo i produžili to školovanje. Možda je sada ono traje na Policijskoj akademiji najduže i u čitavom regionu. Skoro 14 mjeseci školujemo našeg policajca upravo sa ciljem da bi dobili kvalitetne policajce, dobro obučene i odškolovane, da bi oni mogli da provode zakon i brinu se o bezbjednosti svih naših građana. Mnogo smo ulagali i na obučavanje, zato smo napravili na prostoru Zalužana pored Banja Luke novi centar za obuku.
na nekom prostoru 75 hektara zemljišta sa mnogo objekata za taktičku, vatrenu, fizičku obuku gdje možemo u potpunosti da odgovorimo svim potrebama obučavanja policije i od kadeta do naše redovne policije, do žandarmerije, specijalne antiterorističke jedinice, znači imamo sve uređene poligone, mogućnosti i potrebe koje su njima neophodne da bi proveli jednu kvalitetnu obuku, da bi imali kvalitetne policajce u svim našim segmentima. Šta ostaje vašem nasljedniku ili ćete to biti vi u trećem mandatu? Pa nemam sad o tome uopšte nikakva razmišljanja. To je nešto o čemu će se razmatrati u narednom periodu. Novi sastav vlade će biti onako kako o tome odluči SNSD kao najveća stranka kojoj i sam pripadam, zajedno sa svojim koalicijnim partnerima. I mislim da je to predmet nekih razgovora u budućem periodu, ali smatramo da već do nove godine da može da bude nova vlada Republike Srpske uspostavljena, jer svakako prije toga će biti i parlament Republike Srpske konstituisan i da se otvori sve mogućnosti da se formira vlast u Republike Srpskoj do nove godine i da nastavi da radi za dobrobit svih građana svakako. Ministre, hvala što ste govorili za emisiju BHT Uživo. Hvala vama. Gost emisije BHT Uživo iz Banja Luke bio je ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač.